Samo ovo kratko da kažem, da smo odredili stacionaže gdje je prenaležnost ulazi. Nekad kad su putevi stavili gazdovi, znači tim delom puteva, sada ulazi u opštinama, to pre svega je dobro što su to u naseljenim mestima same opštine Babušnica. A prioritete smo odredili i mi smo prošle godine, zahvaljujući putima Srbije, odradili jedan deo puteva od Babušnice do sela Izvora, kao i jako nam je bitna deonica koja je rađena na teritoriji opštine Bela Palanka, to je na Kuričkoj klisuri. Sada smo spomenuli znači, nastavak tog pravca od sela Izvora do skretanja za Belu Palanku, kao i onaj putni pravac od same Babušnice do Zvonca, odnosno Zvonačke banje koje je u katastrofalnom stanju, a pre svega i u lošem stanju zbog ogromnog broja klizišta koja se bukvalno svakodnevno javljaju.